Opština Stanari potpisala je ugovore o sufinansiranju kupovine prve stambene jedinice za mlade bračne parove. Svim izabranim dobitnicima, njih 11, uručeno je po 20.000 konvertibilnih maraka kako bi svoj život započeli u vlastitoj nekretnini. Ove godine novina je što će tim sredstvima biti potpomognuti samohrani roditelji s područja ove opštine. Jedna od njih je Jelena Bogdanović, koja je za sebe i sina obezbijedila stan od 84 kvadrata. Ja sam samohrani roditelj i ovom prilikom sam dobila prvi put pravo da učestvujem u sufinansiranju kupovine moje stambene jedinice. Ja treba da izdvojim 116.000 maraka za kupovinu. Odlučila sam se da živim u stanarima jer tu i radim, tu mi je škola, tu mi je dijete, tu su mi prijatelji, tu sam i rođena na kraju krajeva i ja. I da je ovo najbolje mjesto na komu može da živi. Živim ovdje sa suprugom u stanarima, imamo sina od 1 godinu i 10 mjeseci, međutim mi ne kupujemo, mi smo napravili kuću, ovu pomoć smo znači dobili za izgradnju naše prve stambene jedinice na opštini Stanari. Na ovaj način opština Stanari pokazuje brigu o svima, i o borcima, i o privrednicima, i o mladima, kao i za pronatalitetnu politiku, istakao je načelnik Stanara Radojica Ćelić. On dodaje da je za ovu namjenu utrošeno 220.000 konvertibilnih maraka. Ovo je iznos za svakog od njih po 20.000 maraka, da li kupovinu kuće ili stambene jedinice, individualnog ili kolektivnog smještaja, tako da je ovo, kako da kažem, dobra stvar i evo pokazala je praksa da je trend svake godine povećanja tih mladih bračnih parova koji ispunjavaju uslove, koji žele da žive i nastave svoj život ovdje. Ovo će teretiti budžet iz 2023. godine. Ovo je jedinstven pravilnik u Republici Srpskoj jer pod istim uslovima vrše se subvencije, istakao je predsjednik Skupštine opštine Stanari Denis Stevanović, koji dodaje da su ovim ispunjena predviđena sredstva budžeta za 2023. godinu, te se čeka usvajanje budžeta za 2024. godinu. Kao neko ko je učestvovao u kreiranju ovog pravilnika i kao neko ko živi ovdje u stanarima, želim reći da sam izuzetno ponosan da je danas 11 korisnika ostvarilo ovo pravo, a ukupno u protekle 3 godine 21 porodica je ostvarila ovo pravo na subvenciju, što znači da vjerujem da će većina ovih mladih ljudi ostati da žive i radi u stanarima. Zakonom o porezu na dohodak definisano je da za poljoprivrednike i mlade bračne parove jedinica lokalne samouprave dužna je da plati porez, te je opština Stanari snosila troškove poreza od 13% za ove, ali i za ostale poreze za subvencije iz prethodnih godina.